Kada je riječ o baki prasetu, ne mora da nas čudi nijedan oboreni rekord njegov, jer u posljednje vrijeme obara rekorde. Baka prase je napravio novi brand, šajim se komplet, duksi trenerka, komplet je 50 eura. On je za samo sat vremena zaradio od prodaje 60.000 eura. Napravio je 10.000 kompleta. 50 eura puta 10.000 puta je 500.000 eura. Baka prase je zaradio za dan i pol ili dva. Ne držite me za riječ. Eto kako preko noći postanete milioner. Sjednite, razmislite. Šta je vaš uspjeh ka tome? Baka prase je uspio, a nadam se da možemo i mi i vi.